Na ime naknade za produženi radno-pravni status u proteklih 6 godina isplaćeno je najmanje 8,5 miliona maraka. Naknadu je koristilo 476 funkcionera. Njih 15 na bijelom hljebu bilo je 2 puta. Evo rekordera. Mirko Okolić, bivši poslanik u državnom parlamentu i zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine, inkasirao gotovo 109 hiljada maraka. Alija Begović, bivši delegat u federalnom parlamentu i premijer Bosansko-Podrinjskog kantona, isplaćeno mu 66 hiljada maraka. Tarik Sadović, bivši ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, inkasirao 60 hiljada maraka. Ivo Mirojović, bivši delegat u državnom parlamentu, dobio gotovo 60 hiljada maraka. U samom vrhu su i Drago Ljubičić, Momčilo Novaković, Adem Huskić i Haris Ilajđić. Analizirajući podatke o stranačkoj pripadnosti funkcionera koji su uzimali bijeli hljeb, novinari CINA uočili su da je među njima najviše članova SDA kojima je isplaćeno više od 1,9 miliona maraka. Po brojnosti slijede ih članovi HDZ-a, BiH, Stranke za BiH, SNSD-a, SDP-a te SDS-a. Svima je zajedničko objašnjenje, nisam uradio, odnosno uradila, ništa što nije po zakonu. Zaista i nisu. Pravo na bijeli hljeb imaju članovi predsjedništva BiH, premijeri, ministri, njihovi zamjenici, savjetnici, skupštinski zastupnici te rukovodioci nekih državnih institucija. Rijetki su, ali ima i onih koji ne koriste ovu beneficiju. Ni u jednom momentu, dakle, nije bilo dileme, obzirom da se radi o jednoj privilegiji koja je u ovakvim okolnostima socioekonomskim u Bosni i Hercegovini potpuno neprimjerena. Ukidanje bijelog hljeba bio je jedan od osnovnih zahtjeva građanskih protesta prošle godine. U međuvremenu ova beneficija ukinuta je u Tuzlanskom, Unsko-Sanskom i kantonu Sarajevo. Procedura je pokrenuta i na državnom nivou. Zalažem se za potpuno ukidanje bijelog kruha. U zemlji gdje je 48% siromašnih, gdje je prosječna plaća 800 maraka, ne vidim nikakvog osnovanog razloga zašto bi neko godinu dana nakon isteka mandata koristio taj bijeli kruh. 8 miliona maraka predstavlja kap u moru, to su ipak promili, ako uzmem obzir vremenski raspon od 7 godina, 6 i više godina i 8 miliona maraka, a milijarde se troše. Bila ušteda značajna ili ne, novac se zato i dalje izdvaja dok hiljade ljudi i dalje jedini obrok dobijaju u narodnoj kuhinji. Samo u kantonu Sarajevo na ovaj način se hrani 5000 gladnih usta.